Policajci u Srbiji u buduće će imati kamere kao sastavni deo svoje uniforme. Uvođenjem ovih kamera kao deo osnovne opreme svakog saobraćajnog policajca pomoći će kao dokaz da se vidi da li policajci postupaju u skladu sa zakonom, ali i kao dokaz građanima. Koliko su zaista značajne ove kamere? Mislim dobro to da radi bezbednosti svih nas. Ništa nije to strašno, to u celom svetu. To Kinezi otkad imaju. Sam bio u Pekingu. Imaju oni to, ja mislim, pre 15 godina su uveli. Da je super. Zbog čega to mislite? Zbog djece, zbog sviju, zbog Hanzi Drp. Možda je dobro, ali ne može, ko je korumpiran, on je korumpiran. Može imati kameru kako hoće. Možda će smanjiti korupciju, mit. Možda. Ali to niko nije smanjio i istrošio. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije kontinuirano radi na opremanju i modernizaciji rada saobraćajne policije. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Christopher Hill prisustvovali su u Palati Srbije u Beogradu primopredaji 60 kamera za uniforme policijskih službenika Uprave saobraćajne policije. Policijski službenici nosit će ih na vidljivom delu uniforme prilikom kontrole saobraćaja i snimat će kompletnu intervenciju. Ove kamere beleže ceo postupak kontrole učesnika u saobraćaju i uveren sam da će zaštititi integritet policajaca, ali i građana od eventualnih zloupotreba. To znači da će policajci koji postupaju u skladu sa zakonom profesionalno, pristojno i časno za to imati i dokaz. Također, građani će imati dokaz u slučaju da smatraju da prema njima nije postupano u skladu sa zakonom. Višestruki su benefiti korištenja kamera za uniforme, što je i pokazalo iskustvo 13 evropskih zemalja, članica Europola, od prevencije korupcije preko dostizanja visokog stepena bezbednosti policijskih službenika i građana do uspostavljanja jačeg međusobnog poverenja građana i policije, kao i pristojnije komunikacije sa više poštovanja i uvažavanja. Saobraćajna policija će od 1. septembra ove godine početi sa primjenom ovih kamera, i to na autoputu kroz Beograd, a koristit će ih i presretači širom Srbije prilikom redovne kontrole saobraćaja.